Zilha je tužila Edisa za izdržavanje dece. Edisov advokat otkriva zašto se ona nije pojavila i zašto se nisu suočili. Advokat Edisa Fetića je otkrio zbog čega se supružnici danas nisu suočili u sudnici. Edis Fetić je napustio zadrugu i otišao u Novi Pazar kako bi se suočio sa svojom još uvek zakonitom suprugom Zilhom. Ona se na tom suđenju nije pojavila, već je samo poslala svog advokata. Podsjetimo, ona je na Zlatiboru sa svojom decom. Fetićev advokat se nakon suđenja oglasio i rekao: Zilha je sa decom na Zlatiboru, pošto je raspust. Nije se danas pojavila jer je otputovala. Čekamo ishod. Dobit ćemo rješenje da li je usvojena privremena mera, da li je odbijena ili je prihvaćena i u kojoj meri. Treba još neki dokazi da se podnesu. Zilha je tužila Edisa za izdržavanje dece. To je donošenje privremene mere za plaćanje izdržavanja dece do pravosnažnog okončanja razvoda braka, rekao je Fetićev advokat.